U toku ove burne noći došlo je do nove svađe u Beloj kući. Naime, Rijal Dakara Hasanović i Nenad Aleksić Ša su se ozbiljno posvađali pred zadrugarima. "Dobro znam kakva si, ti si naučila da lažeš, pričaš svoje," rekao je Ša. "Što sediš onda sa mnom? Ti dođeš sa svojim imenom i karijerom i prozivaš ljude. Bravo ti koji si došao da kažeš ovdje i iskoristio priliku da budeš reality igrač," rekla je Rijalda. "Evidentno je da se vas dvoje ne volite," prokomentarisao je Tomović.